Jedna tema vrlo zanimljiva, ovo je sredstvo za rashladni sistem. Nećete se naći kod drugih proizvođača, nećete naći na tržištu, a osim iz kuće Motul, iz kuće Mass Company i u distributivnoj mreži širom Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore. Mokul je sredstvo koje se u koncentraciji od 5% doliva u rashladni sistem. Da li je voda obična kada su trke u pitanju ili rashladna tečnost po principu antifriza bilo koje vrste za standardnu upotrebu snižava radnu temperaturu do 15 stepeni. Prosto je nevjerovatno, ali do 15 stepeni može da se snizi radna temperatura motora ukoliko se primenjuje ovo sredstvo. Kako je ovo sredstvo napravljeno? Tako što se na trkama ne sme koristiti antifriz, zato što je antifriz masan i u slučaju bilo koje havarije može da na prvi posljedice proklizavanja drugih vozila. Da bi se to eliminisalo, mora da se koristi voda. Da bi se koristila voda, ona mora da ima bolje hlađenje, znači da ima nižu radnu temperaturu, jer znate i sami da voda kuva na 100 stepeni, a da antifrizi imaju tačku ključanja 135 do 137 stepeni. Znači, da bi se vodi dao kvalitet, koristi se Mokul za trke. A zašto je napravljena opcija da možda se koristi i za antifrize? Tako što ukoliko se vuče prikolica sa čamcem ili prikolica sa robom, ukoliko se vozi, stani, kreni otežanih uslova, gradski uslovi, usponi veliki, tu temperatura motora drastično raste. U tom slučaju sa Mokulom temperatura motora ostaje u onom opsegu koliko termostat, znači koliko sistem rashladnog hlađenja motora funkcioniše. Mokul je sredstvo koje nije antifriz. Ukoliko se koristi sa vodom, nema protivsmrzavajuće prednosti, karakteristike. Ukoliko se koristi u antifrizima, bilo koje vrste, može da se koristi tokom cele sezone, u stvari tokom životnog veka samog automobila ili vozila, ili jednostavno koristi se dok ne dođe interval zamene antifriza u rashladnom sistemu. Temperatura tečnosti u motoru će biti ona koja je određena tehničkim karakteristikama same funkcionalnosti. Znači, termostat otvara protok od hladnjaka prema motoru kada u motoru temperatura pređe, na primjer, 92, 3, 90 stepeni, kako kod kog proizvođača, obori do 85, 6, ponovo se zagreje, termostat ponovo otvori, vodu iz hladnjaka preuzme i ta voda iz hladnjaka rashladi vodu u motoru. U ovom slučaju ređe se pali ventilator zato što motor sam ne može da prevaziđe zadate temperature. Ne znam kako da tehnički bez nacrta, bez animacije objasnimo, ali jednostavno možemo tu animaciju u jednoj od vaših sljedećih emisija iskoristiti, pošto imamo ih u projektu, i pokazati ljudima kako u stvari funkcioniše hlađenje motora.